Sutra u našoj zemlji promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, a kiše i pljuskovi s grmljavinom očekuju se u Vojvodini i brdsko-planinskim predelima. Topao vazduh zadržava se iznad naših krajeva, sutra u Srbiji do 30 stepeni. U našoj zemlji je sutra promenljivo oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima. Kratkotrajna kiša ili pljuskovi s grmljavinom očekuju se u Vojvodini i u brdsko-planinskim predelima. Jutarnja temperatura od 13 do 17, najviša dnevna od 24 stepena do 30 stepeni.